Kroz program Omladinske banke u Telsiću su podržana prva dva društveno korisna projekta i jedan mikrobiznis. Riječ je o društveno korisnim projektima izgradnje dječjeg igrališta i rekonstrukcije poligona te mikrobiznisu proizvodnje PVC i alustolarije. U skladu s tim organizovano je i potpisivanje ugovora te podjela čekova. Tema našeg projekta ili cilj jeste preuređenje poligona koji se nalazi kod srednjoškolskog centra i naravno ova financijska pomoć će nam dobro doći jer odavno se nije radilo ništa na tom poligonu. Predstavljam svoj mikrobiznis proizvodnja alu i PVC stolarije. Usput bi se htio zahvaliti Omladinskoj banci i općini Teslić što su me podržali s tim. Pomoć jako dobro došla, oskočna daska i nadam se i dalje ovakvim aktivnostima. Predstavnici Omladinske banke ističu da se kroz ovaj program pružaju prilike mladim ljudima da realizuju svoje ideje, a da će tako biti i u narednom periodu, potvrdili su i novim javnim pozivom za naredne projekte. Kao koordinator Omladinske banke moram reći da mi je iznimna čast i jako mi je drago što smo zapravo imali u našoj zajednici priliku da podržimo dva projekta, jedan mikrobiznis i nam da ćemo u budućnosti imati još više projekata i mikrobiznisa. Drago mi je što se nešto dešava u našoj zajednici da se mladima konačno pruža neka prilika koja im je prijeko potrebna. Otvoren je poziv, drugi poziv u Omladinskoj banci Teslić za projekte. Imamo ukupan fond od 5750 maraka, tako da pozivamo mlade da nam se prijave i angažuju kako bi učinili Teslić bolji. Iz Opštinske uprave Teslić čestitali su na podržanim projektima te poručili da stoje na raspolaganju svim mladim ljudima sa kvalitetnim idejama. Opština Teslić je postala članica Omladinske banke još u februaru i za jako kratko vrijeme krenula u realizaciju i uspjela da podrži dva projekta i jedan mikrobiznis. Mladi opštine Teslić ovim projektom su zaista dobili nove prilike i svakako da mi kao opštinska uprava mladim ljudima stojimo na raspolaganju. Opština Teslić je i u nekom prethodnom vremenskom periodu podržavala sve aktivnosti vezane za sufinansiranje svih projekata i koji su usmjereni ka razvoju infrastrukture u opštini Teslić i zapošljavanju nezaposlenih lica naše opštine i nadam se da ćemo to činiti i u budućem vremenskom periodu. Drugi javni poziv za projekte Omladinske banke Teslić koji je u toku ostaje otvoren do 28. juna.